Dobro večer. Rukometaši borac MTL-a igraći u osmini finala EHF Evropa Kupa. Banjalučani su večeras u Boriku pobijedili predstavnika samoproglašenog Kosova, ekipu Besje Famgas 23-20 i tako nadoknadili dva gola za ostatka iz prvog susreta. Rukometaši borac MTL-a nadoknadili su minus dva iz prve utakmice u Peći. Slavili su revanšu rezultatom 23-20, polovrijeme 11-10. Sjajno su domaći počeli utakmicu, poveli pet golova razlike, a onda se desio i hendikep, teška povreda Bojana Ljubišića. Nakon toga povrijedio se i Marko Lukić, ali Banjalučani su smogli snage i pored tog velikog hendikepa da stignu do trijumfa koji im je bio dovoljan za plasman u narednu rundu takmičenja. Velika borbenost rukometaša borac MTL-a doprinijela je da ostvare veliki trijumf i da se plasiraju u sljedeće kolo Kupa EHF-a. Mi smo danas praktički bez dva od četiri naša najvažnija igrača. Marko Lukić je bio naš najbolji pojedinac u Peći uz Bojana Ljubišića. Mi smo praktički bez njih dvojice uspjeli odigrati nekako na energiju, na srce i par momenata za razliku od prvog duela. Gdje smo krajem prvog poluvremena i krajem utakmice napravili neke ishitrene greške, danas malo i pametnije. Nakon poluvremena u drugom smo krenuli puno jače, bila je rovovska bitka, do posljednjeg minuta igralo se gol za gol, mi smo na kraju pojačali odbranu, dosta smo dobro odigrali zadnjih 10 minuta odbrane, malo nam napad nije štimao, ali takva je teška utakmica i oni su puno dobra ekipa, tako da svakako zaslužena pobjeda. Ponajbolji pojedinac u domaćem sastavu bio je Slađan Subotić sa 10 odbrana. Bojan Ljubišić do te povrede imao je 5 odbrana, od toga i 2 sedmerca. Što se tiče efikasnosti, Miloš Nježić postigao je 7 golova, a Milan Dakić 5. Na drugoj strani golman Mehmeti imao je 9 odbrana, a Maljos i Prce postigli su po 5 golova.